i Gradi Srbiju u Političkom komitetu Saveza opština i regiona Evrope predstavljaće i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Osim njega, u ovom radnom telu biće i gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić i predstavnici Kruševca i Beočina. Telo koje promoviše lokalne samouprave širom Evrope, preko 100.000 lokalnih samouprava su u tom savezu, a politički komitet je jedno telo koje rukovodi, da tako kažem, tim savezom. Ja još uvijek ne znam potpuno zaduženja koje ću imati, ali je svakako za mene velika čast, pa i za Pirot, da sam imenovan u ovom telu. Samo ime politički komitet Saveza evropskih opština i regiona već dosta pompezno zvuči. Pored toga, ja sam, kao što znate, dugogodišnji član predsjedništva, odnosno upravnog odbora i predsjedništva Stalne konferencije gradova i opština i upravnog odbora NALED-a. Tako da mislim da su te neke funkcije, naravno pored dobrog rada u lokalnoj samoupravi Pirot, mene kandidovale za to mesto. U prethodnom mandatu Vasić je bio zamenik člana u Kongresu regionalnih i lokalnih vlasti Saveta Evrope. Članstvo u Stalnoj konferenciji gradova i opština omogućilo je Pirotu saradnju sa različitim donatorima i realizaciju mnogih projekata. Mnogi donatori koji posluju i rade na teritoriji Srbije prepoznaju Stalnu konferenciju gradova i opština kao jedan pouzdanog člana, saradnika, instituciju koja može da predloži lokalne samouprave za razne projekte, i mi trenutno nekoliko projekata sa Stalnom konferencijom i uz pomoć Stalne konferencije realizujemo, i zaista smo i puno strategija i puno inovacija i puno obuka za naše radnike zajedno sa Stalnom konferencijom organizovali, i mislim da svaka lokalna samouprava treba da se trudi da stalno napreduje, a baza znanja, baza inovacija, baza evropskih fondova i donatora jeste preko Stalne konferencije mnogo bliža. Predstavnike Pirot ima i u 3 od 8 resora ove organizacije: Odboru za urbanizam, izgradnju i stanovanje, Odboru za obrazovanje, kulturu, omladinu i sport i Odboru za finansije i javnu imovinu. Kroz formiranih 26 mreža organizacije razmatraju se i predlažu inovativna rešenja za unapređenje položaja i rada lokalnih samouprava. Stalna konferencija gradova i opština osnovana je 1953. godine.